Na stranicu općine Gradačac investirajte u Gradačac. Ova stranica ima za cilj da predstavi, dakle, ponudi i promoviše sve informacije i konkretne upute za vaše potencijalne buduće investicije. Gradačac ima povoljan geografski položaj, nalazimo se vrlo blizu puteva, autoputeva koji povezuju Bosnu i Hercegovinu sa zemljama Evropske unije. Po razvijenosti općina na području Tuzlanskog kantona nalazimo se na trećem mjestu. Broj zaposlenih na području općine Gradačac kontinuirano raste iz godine u godinu i po zadnjim podacima, po podacima Poreske uprave Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine, broj zaposlenih na području općine Gradačac iznosi 8.285 osoba, dakle u toku 2016. godine, a broj zaposlenih iz godine u godinu raste po stopi od 5% i više. I po tome smo drugi u kantonu. Na području općine Gradačac, po podacima Biroa za zapošljavanje naše općine, trenutno se nalazi i 7.214 nezaposlenih osoba, a broj privrednih, aktivnih privrednih subjekata je viši od 400. U toku 2016. godine izvoz sa područja općine Gradačac premašio je 300 miliona konvertibilnih maraka i stoga budite slobodni, kontaktirajte nas, stojimo vam na usluzi, kompletna, dakle, općinska administracija stoji na raspolaganju da zajednički kreiramo i poboljšamo uslove za sve buduće investicije.